Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić je u obraćanju poslije sastanka sa makedonskim predsjednikom Đorđem Ivanovim u Beogradu poručio da nema stabilne Srbije bez stabilne Makedonije i istakao da će Srbija uvijek biti snažan oslonac svom južnom susjedu i prijatelju. On je ocijenio da su se Srbija i Makedonija odgovorno suočili sa migrantskim problemom. Nikolić je poručio i da će Srbija insistirati da se briselski dijalog nastavi i da će kod Brisela intervenisati da utiče na Prištinu kako bi se uzdržala od nerazumnih zahtjeva, te da će u protivnom Srbija biti prinuđena da povuče neke druge poteze. Ovi uslovi koje je Priština jednostrano postavila Srbiji su možda želja Prištine da se dijalog prekine. Kako bismo to prihvatili, te uslove koje čak ni Evropska unija se nije usudila da nam postavi još uvijek? A to su uslovi koji govore o potpunoj nezavisnosti Kosova i Metohije. Predsjednik Nikolić je Ivanovu prenio i da je prijem Kosova u UNESCO za Srbiju apsolutno neprihvatljiv i zamolio ga da Makedonija principijelno podrži Srbiju glasanjem protiv članstva Kosova u UNESCO. Predsjednik Makedonije Đorđe Ivanov izjavio je da će nova makedonska vlada sagledati šta je državni interes prilikom odlučivanja o glasanju o ulasku Kosova u UNESCO i dodao da se nada da će odluka biti u interesu svih. Ostaje da nova vlada sagleda državni interes. Svaka zemlja polazi od svojih interesa i prije svega štiti svoje interese i interese svojih građana. Nikolić je pozvao svjetske sile koje utiču na sudbinu čovječanstva i koje imaju obavještajne službe na teritoriji Srbije da se okanu ove zemlje jer ona ne želi da učestvuje u bilo kakvim sukobima niti da se miješa u unutrašnje poslove drugih država.